Ime Murica Varajića dobro je poznato svim zaljubljenicima u gitaru bez obzira na preferirani muzički žanr. Radi se o umjetniku koji je prve korake u svijetu gitare napravio samouk da bi se kroz dalje formalno obrazovanje i rad sa brojnim poznatim muzičarima u zemlji i inostranstvu nametnuo kao jedno od vodećih i nadaleko priznatih imena. Znači, neke stvari s njim definitivno je svira lakše. Recimo, ko bi ovo svira? Muris Varajić dobitnik je brojnih svjetskih muzičkih priznanja, ali je također aktivan i u oblasti obrazovanja, te često predaje na majstorskim radionicama u zemlji i inostranstvu. Organizacija Varajićeve gitarske radionice u okviru festivala Kalidoskop bila je pun pogodak, a ovaj vrstni instrumentalista nastupit će i u muzičkom dijelu festivala, kada će u subotu nastupiti sa svojim Muris Varajić Power Trio Bandom.